Ova advokatska komora ima u svom sastavu 3 odbora advokata, Šabac, Loznicu i Valjevo. Svaki odbor advokata ima svoj poslovni prostor. Ovaj jubilej 45 godina od osnivanja advokatske komore sve kolege će proslaviti u svojim poslovnim prostorima. Smatram da je uloga advokata u ovom momentu izuzetno bitna. Smatram da smo počeli od 2014. kad smo prošli kroz štrajk i imali posebno iskustvo kao advokati koje do tada nismo imali, sada naša uloga još značajnija. Smatram da je svako od nas advokata lider na jednom jedinom zadatku koji mora biti zajednički, a to je očuvavanje advokature kao slobodne i nezavisne profesije.